Čujem li tebe ili srce otkucaj? U ovoj priči sve me navodi na greh. Život mi već odavno nema raspored. Ne priznaj nikome da ideš kod mene. Preskoči pitanja i sve stepenice. Čekaj, matica, ide. Šta se daži, ajde, samo slobodno. Ustanite ovdje da se dovedete, ajde, ustanite. Prošla. Super, prvo, hvala.